U Privrednoj komori u Banja Luci otvoren je treći sajam preduzetništva žena. Žensko preduzetništvo je važno za ekonomski razvoj jer preduzetnice stvaraju nove poslove. Svježe cijeđeni sokovi od jabuka, ananasa, džumbira, mente samo su neki od proizvoda koje je na sajmu predstavila Dera. Tu su i zdrave poslastice. Sirova ishrana je u pitanju, tako da možemo da lepo da slatko jedemo, a da to bude zdravo. Tradicionalno u susret zimi na sajmu su ponuđeni suhomesni proizvodi, vina i rakije spravljeni po domaćoj recepturi. Sajam je krasila i široka lepeza kućnog tekstila. Uglavnom su punjenja nekog silikonskog sastava, otuda i ta mekoća, ta vazdušastost. Posjetioci oduševljeni, jer je, kažu, svako pronašao po nešto. Što više sajmova da ima i prodajnih, da ljudi, znači kupce, ipak animiraju kroz svoje štandove, svoju priču, mnogo je lakše nego kad se proizvod nađe samo na policama. Ove godine čak 23 žene imale su priliku da predstave privredna preduzeća na sajmu, jer preduzetništvo je bitno i za ulogu žene u društvu. Naše nastojanje su bile da iz svih sektora privrede prikažemo bar po jednu predstavnicu, jedno privredno društvo. Drugi dio događaja je konferencija koja je ove godine posvećena temi održivost poslovanja. Drago mi je da sve više u posljednjim godinama sve više i više žena preuzima i rukovodeće mjesta u svojim firmama, ali i dolaze do osnivanje novih privrednih društava. I u budućnosti najavljeno iz Vlade nastavit će sa pružanjem kontinuirane pomoći svim privrednicima.